Ono o čemu se prethodnih dana nezvanično govorilo, sada je potvrđeno. Neće biti zabrane kretanja od 83 sata, već će ona trajati 35 sati i građani će biti u svojim domovima samo za 1. maj, međunarodni praznik rada. Zabrana kretanja od 35 sati neće važiti za penzionere koji će u petak imati dva puta po sat vremena za šetnje. Vlada Republike Srbije prvobitno je donela odluku da praznik rada 1. maj ove godine građani dočekaju u svojim kućama, a da zabrana kretanja od 83 sata krene u četvrtak 30. aprila od 18 sati. Ova odluka danas je promenjena. Mera koja će važiti nakon zabrane kretanja je zabrana okupljanja više od dvoje ljudi u javnom prostoru. Osim ublažavanja ove mere, vlada je donela odluku da počne sa ublažavanjem i ostalih mera. Prema najnovijem kalendaru, ovo bi mogla biti dinamika vraćanja iole normalnom životu. Ono što je izvesno i potvrđeno jeste da od ponedeljka 4. maja sa radom mogu da počnu kafići i restorani uz uslov da u zatvorenom delu bude obavezna upotreba maski, a na otvorenom distanca. Od juče su dozvoljeni sportski treninzi u grupama na otvorenom, kao i boravak u parkovima. Od 4. maja postepeno počeće da saobraća javni gradski prevoz, međugradski i železnički saobraćaj, a na lokalnim samoupravama je da što pre obezbede uslove za nastavak javnog transporta. Također najavljeno je da od 8. maja počinju da rade tržni centri, dok će od 11. maja početi da rade vrtići i produženi boravak u školama. Od 18. maja biće pušten avio saobraćaj. U Vrnjačkoj Banji danas je, kao i pred svaku dužu zabranu kretanja, bilo gužve u prodavnicama, apotekama i na pijaci. Vrnčani i gosti koji u Banji imaju apartmane i vikendice u toku prepodneva kupovali su namirnice za predstojeći prvomajski praznik. Narednog vikenda zabrana kretanja bit će od 18 časova do 5 ujutru, kao i radnim danima.